Dobar dan svima, ovdje je Ničba 1010 i danas ću vam pokazati nešto što sam se sjetio od legića da napravim. Znam, vjerojatno se svi igraju s legićima. To je zapravo kao Lego mini build, to je nova serija kad ću ja započeti. Znači ovdje možemo kombinirati dvije stvari. Možemo kombinirati ovaj držač mača laserskoga iz Lego Star Warsa i kristal koji možete naći posvugdje. Uglavnom i vrlo jednostavno i kad ih spojimo dobimo neki kaj dosta sliči nekakvom čarobnom štapiću. Pa, ja sam nađem nekog čovca. Pa dobro izgleda u stop motion videima, tako da, evo ga, opa, ode. Znači, evo, štapić za vašeg čarobnjaka i to je to. Nadam se da vam se svidjelo, dislajkajte ako nije i vidimo se sljedeći put.